Pored hroničnih bolesnika, ekipe Kragujevačke hitne pomoći tokom proteklog vikenda zbrinjavale su neobičajno veći broj građana u alkoholisanom stanju, ali i povređene pešake u nekoliko saobraćajnih nezgoda sa lakšim ishodom. Kako kažu lekari, bilo je i puno intervencija na javnim mestima zbog kolapsa. Veći broj pacijenata i veći broj intervencija na javnim mestima zbog kolapsa, odnosno brzog gubitka svesti. Na svu sreću radilo se o lakšim stanjima koja su ubrzo sanirana i ti pacijenti su se osjećali dobro. Takođe u toku vikenda imali smo i povećani broj pacijenata koji su bili pod dejstvom alkohola, koji su zbog toga gubili svest ili imali niži nivo svesti sa povredama glave zbog padanja. Ti pacijenti su na licu mesta sanirani. Visoka vlažnost vazduha i promenljivo vreme nepovoljno utiče na asmatičare kao i plućne bolesnike. Ovakve brze promene vremenskih prilika sa čestim pljuskovima izazivaju tegobe, zdravstvene tegobe pre svega kod hroničnih bolesnika, a i primećujemo da se i kod kategorije takozvanih zdravih bolesnika dešavaju zdravstvene tegobe u vidu kolapsa, odnosno gubitka svesti zbog naglih promena u temperaturama. Svakako da kod pacijenata koji boluju od opstruktivne bolesti pluća, ovakve promene izazivaju pogoršanje, odnosno nastanak teškog gušenja i osjećaja da nemaju dovoljno vazduha. Preporuke lekara uglavnom hroničnim pacijentima su uobičajene, redovno uzimanje terapije kao i odgovarajuća ishrana i odevanje. Izlaske po ovakvim vremenskim prilikama preporučuju jutarnjim i kasnim popodnevnim satima.